Naselje Zdenčac jedno je od manjih, ali značajnih naselja u sastavu grada Garešnica u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji. Smješteno u plodnom i pitomom prostoru Moslavine, Zdenčac predstavlja tipično moslavačko selo u kojem su očuvani duh zajedništva, radna tradicija i snažna povezanost ljudi s njihovim krajem. Zdenčac je primjer skladne seoske zajednice u kojoj su generacije oblikovale prostor i način života. Unutar samog naselja ističu se dva povijesno oblikovana dijela, Veliki Zdenčac i Mali Zdenčac, koji zajedno s dijelom Banovača čine tri glavne ulice naselja. Ova podjela nije samo prostorna nego i identitetska jer su ta imena duboko ukorijenjena u svakodnevnom životu i kolektivnoj memoriji mještana. Upravo ta unutarnja struktura sela pokazuje kako su se naselja razvijala postupno, oko obiteljskih gospodarstava, seoskih puteva i zajedničkih prostora. U suvremenom životu Zdenčaca i dalje su vidljivi tragovi takve organizacije, od seoskih okupljanja do prijateljskih nadmetanja između pojedinih dijelova sela, poput tradicionalnih sportskih i društvenih susreta. U selu je prisutan i aktivan društveni život i od mjesnih okupljanja i sportskih turnira do kulturnih i vjerskih događaja koji okupljaju stanovnike svih generacija. Upravo takvi događaji održavaju osjećaj pripadnosti i potvrđuju da Zdenčac nije samo geografska točka na karti nego živa zajednica ljudi. Blizina grada Garešnice, svega nekoliko kilometara udaljenog, daje Zdenčacu dodatnu vrijednost. Stanovnici imaju pristup gradskim sadržajima, a istodobno zadržavaju mir i prirodno okruženje tipično za moslavačko selo. Zbog toga je Zdenčac mjesto koje spaja prednosti ruralnog života s blizinom urbanog središta. U konačnici, Zdenčac se može promatrati kao primjer postojanog moslavačkog naselja u kojem su tradicija, zajedništvo i privrženost rodnom kraju i dalje temelj života. Veliki i Mali Zdenčac nisu samo nazivi ulica, nego simboli lokalnog identiteta koji se prenosi s generacije na generaciju, čuvajući uspomene i stvarajući nove priče garešničkog kraja.